Manifestacija Dani kraljice Jelene je tokom posljednje decenije postala deo kulturne tradicije našeg grada. Ove godine biće održana od 26. do 28. maja pod pokroviteljstvom opštine, a u organizaciji Centra za kulturu, obrazovanje i informisanje Gradac, Sestrinstva manastira Gradac i turističke organizacije Raška. U petak 26. maja u galeriji Centra za kulturu Gradac od 19 sati i 30 minuta biće upriličeno otvaranje izložbe Konaci i konačišta autora Dragana Bartule. Od 20 sati u Domu kulture u Raški profesor Radivoj Radić održat će promociju knjige Srbija 1217. Nastanak Kraljevine, Kraljevina Srbije u 13. veku. A program će zaokružiti duo Lira Svete Ksenije. U subotu 27. maja u porti manastira Gradac Marija Vukosavljević održat će radionicu veza od 12 do 15 sati. U Domu kulture u Raški istog dana od 17 sati dečiji vrtić Veselo detinjstvo izvešće srednjovekovni ples. Od 17 sati i 10 minuta Pan teatar iz Beograda odigraće predstavu za decu Sami u kući. Za 19 sati i 30 minuta najavljena je tribina U početku beše smisao, Jevanđelje u 21. veku. Nastupaju profesor Predrag Dragutinović, veroučitelji Tatjana Dragutinović i Milinko Milićević, a u 21 sat počinje koncert Okteta bogoslovije Sveti Jovan Zlatoustiji iz Kragujevca. U nedelju 28. maja u porti manastira Gradac svetu liturgiju od 9 sati ulepšaće pojenje Okteta bogoslovije Sveti Jovan Zlatoustiji iz Kragujevca. Od 12 do 15 sati održat će se radionica veza i likovna radionica ornamenti koju vode profesori Fakulteta umetnosti u Prištini sa privremenim sedištem u Zvečanu. Kulturni program obeležit će izložba ornament, sinteza forme i funkcija suvišnog. Potom muzički i dramski nastup Molitva kraljice Jelene u izvođenju studenata Fakulteta umetnosti u Prištini i izložba Gastronomija Raškog kraja. U Domu kulture u Raški istog dana od 20 sati biće odigrana pozorišna predstava Savršen kroj Zvezdara teatra iz Beograda, u kojoj igraju Slobodan Boda Minković i Dragan Petrović Pele.